Prijedlog zakona o igrama na sreću glavna je tema u zasjedanju Narodne skupštine Republike Srpske. Zastupnici raspravljaju po hitnom postupku. Sjednicu prati kolega Ljubiša Davidović. Ljubiša, tokom skupštinskog zasjedanja čuli su se oprečni stavovi pozicije i opozicije. Da, kao što se i očekivalo, prijedlog zakona o igrama na sreću koji je zadnjih dana izazvao veliku pažnju javnosti, prouzrokovao i burnu poslaničku raspravu u Narodnoj skupštini Republike Srpske koja u ovim trenucima dok se javljamo još uvijek u toku. Tokom te rasprave mogli su se čuti brojne optužbe između poslanika opozicije i vladajuće većine. Bilo je tu i uvredljivih tonova, zatraženo je nekoliko pauza. Glavna primjedba opozicije odnosi se na član 7 stav 4 predloženog zakona kojim se predviđa mogućnost da javno preduzeće Lutrija Republike Srpske sa nekoliko privrednih društva formira zajedničko preduzeće u omjeru vlasništva 51-49% sa kojim bi onda priređivalo elektronske igre na sreću. Opozicija smatra da se radi o naprijed dogovorenom poslu koji bi dobilo nekoliko firmi bliskih vlasti, a koji bi onda zahvaljujući tom aranžmanu sa Lutrijom izvlačile milijone maraka dobiti koje umjesto da završe u budžetu završile bi u privatnim džepovima. Poslanici vladajuće većine naravno odbacuju ove navode opozicije. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković kazao da je isključivi cilj donošenja novog zakona o igrama na sreći uvođenje više reda i nadzora u ovoj oblasti kao i povećanje budžetskih prihoda za oko 30 miliona maraka u ovoj godini. Višković je dodao da je vlada spremna da prihvati sve amandmane kojima bi se poboljšao predloženi zakon, pa čak i amandmane kojima se brišu pojedini sporni članovi, ako je to uslov da opozicija glasa za ovaj zakon. Predlažem da poslušamo izjave poslanika opozicije i vladajuće većine. Da Lutrija samostalno ili u saradnji sa drugim privrednim društvima putem formiranja jednog zajedničkog privrednog društva igra i organizuje igre na sreću, prije svega misli se na elektronske igre. Dakle, Lutrija određuje svog saradnika. Ja vam ovim putem javno kažem, a ispostavit će se već naredne sedmice kao tačno, da će preduzeće biti upravo ono preduzeće koje je blisko vlasti i porodice koje su bliske vlasti. Osnovale su već jedno takvo preduzeće, imaće 49% vlasništva sa Lutrijom, imaće monopol na svim elektronskim igrama. U zakonu je predviđeno da to bude jedan partner. Partner SNSD je dao amandman koji bi, nadam se, trebao da bude prihvaćen, da to budu svi koji imaju licencu i koji ispunjavaju uslove. Tako da će vlada moći sa više različitih priređivača igara na sreću da napravi zajednička preduzeća, ali da ostvaruje profit od 51% na tim igram. U jutrošnjem dijelu skupštinskog zasjedanja poslanici su razmotrili plan prijedloga rada Narodne skupštine za ovu godinu kojim se predviđa usvajanje ukupno 145 akata od kojih su 92 zakonske i 53 tematske cjeline. U nastavku zasjedanja pred poslanicima će se između ostaloga naći i specijalni izvještaj institucije ombudsmana Bosne i Hercegovine o stanju u oblasti migracija kao i informacija o obavezama koje za Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku proističu iz procesa pridruživanja Evropskoj uniji sa pregledom mjera i aktivnosti koje su po tom pitanju preduzete u prošloj godini. Tu je informacija o ostvarenim rezultatima pri usklađivanju zakona u Republici Srpskoj sa legislativom Evropske unije. Toliko za sada u ovom javljanju u studio.